Ovo je samo dio dokumentacije srpskog MUP-a. Na fotografijama su muslimanski snajperisti. Rasim Pendek, komandir snajperista na NN objektu, bivši radnik saobraćajne milicije 1, SUP-a Sarajevo. Muhamed Ikanović, radnik muslimanskog MUP-a, bivši radnik službe javne bezbjednosti Novo Sarajevo. Himzo Ćesko, radnik muslimanskog MUP-a, bivši radnik službe javne bezbjednosti Novo Sarajevo. Da se ne radi ni o kakvoj montaži, govore i ovi TV snimci. Bivši radnici službe javne bezbjednosti u ovom ratu otkrili su svoje drugo lice, a to je bezobzirno ubijanje civila. Njihove i žrtve njihovih kolega, čija dokumentacija se sređuje, su svi oni nedužni ljudi ubijeni na Grbavici, a i građani u drugim dijelovima grada. Besmisleno je i smiješno optuživati Srbe da su snajperisti u muslimanskim dijelovima grada, što je neprijateljska strana činila mnogo puta, pa čak optuživala pojedine građane srpske nacionalnosti, braća Gluhovići, na primjer, kad se zna kakav teror se vrši nad Srbima u muslimanskom Sarajevu. Srbi neće zaboraviti sve nedužne žrtve njihovih snajpera. Od svjetske javnosti i međunarodnih institucija tražit će se da se sudi ovim i njima sličnim zločincima. Narod kaže, ne može se zlo raditi, a dobro me nadati. Ovi ljudi su i do sada učinili suviše mnogo zla da bi prošli nekažnjeno.